Ruski teški bacač plamena Solcenpek pogodio je uporište ukrajinskih trupa u Prvomajskoj oblasti u Donjeckoj narodnoj republici, izjavio je za RIA Novosti Vadim Astafajev, šef pres centra Grupe Jug ruskih oružanih snaga. Posada teškog bacača plamena Solcenpek, jedinice za radijacionu, hemijsku i biološku zaštitu Južnog vojnog okruga, izvršila je tri vatrena zadatka na uporišta Vodova 59. zasebne motorizovane pešadijske brigade oružanih snaga Ukrajine u rejonu naselja Prvomajskoje, rekao je on.